Za 6 godina sam rekla svojim roditeljima da se želim baviti baletom i tako su me oni upisali u školu za ritmiku i ples u Preradovićevoj. Tadašnja profesorica je rekla da misli da sam zaista talentirana i da bi trebala krenuti u školu za klasični balet na Ilirskom trgu 9. I tako sam sa 6,5 krenula u predtečajeve i sa 9 krenula u baletnu školu i zapravo ljubav je od početka bila velika i zapravo što više ide karijera, to ljubav se veća e veća. Balé apaixonei-me cedo porque o meu irmão mais velho, ele é bailarino e eu comecei muito novo com 6 anos no conservatório. Depois quando fiquei mais adolescente queria outras coisas e brincar, mas depois mais tarde com 16, 17 quando fui para Zurique estudar comecei a apaixonar-me ainda mais e depois aí começou tudo sempre sério. Aí, à primeira vista, foi apaixonei-me logo. Parece um bocadinho kitsch, mas é verdade. Zapravo od 0 do 24 smo u kazalištu i dosta je teško, tako da je velika prednost što radimo zajedno i tako se i vidimo i dijelimo i život i posao i sve i po meni nema mana. Há casais que talvez não conseguem estar tanto tempo juntos, mas para nós 24 horas está sempre bem. Pa neki puta je teško zaspat nakon baletne predstave zato što smo još pod onim adrenalinom i sve ponavljamo u glavi i što je dobro prošlo, što nije, što možemo bolje, tako da u većini slučajeva je teško zaspati nakon predstave. Uj, bolje da ne. Nije dobro. Zato što sve su mi fraze grozne, nepristojne. Tu je žme u kaninu. Volim te puno. 1 ili 2 madraca? 1. 1. Lijeva ili desna strana kreveta? Desno. Lijeva. Pidžami ili bez nje? Ovisi. Bez. S jastukom ili bez? Neki puta bez. Sa. Koliko sati sna? 8. 7.